Poštovani gledalci, pozdrav sa gradskog stadiona u Raški, 13. kolo Zonske lige Grupa Morava, donosi meč između fudbalera Bana i Arsenala iz Kragujevca. Gost Raščana, poslednji plasirani tim na tabeli, a na početku evo sastav ekipa. Za domaćina fudbalski klub Bana nastupit će na golu sa brojem 1 Premović, 2 Minić, 3 kapiten Ilić, 4 Mutavđić, 5 Bošković, 6 Obradović, 7 Balović, 8 Marković, 9 Radulović, 10 Milošević i broj 11 Vukadinović, trener Saša Milutinović. Gosti iz Kragujevca igraju u sastavu. Na golu je sa brojem 1 Milovanović, 3 Jovanović, 4 Baroš, 5 Anasijević, 7 Stević, 8 Jajlović, 10 kapiten Stefanović, 45 Obradović, 32 Janjoš, 17 Otović i broj 23 Ignjatović, trener Željko Buzić. Glavni sudija današnjeg meča je Nikola Panović iz Kraljeva, pomagaće mu sugrađanin Nenad Simović, drugi pomoćnik Vlatko Rošević iz Lučana, delegat je Milisav Čović, takođe iz Lučana. Na gradskom stadionu u Raški svega negde oko stotinak gledalaca. Po sunčanom, prijatnom vremenu za igru, temperatura negde oko 15 stepeni. Nadamo se da fudbaleri Bana neće imati težak zadatak, da će ostvariti novu prvenstvenu pobedu. Fudbaleri Bana pre ovog kola 8 za 18 bodova, 5 pobeda, 3 remija i 4 poraza. Na drugoj strani, gosti iz Kragujevca, tačnije iz kragujevačkog naselja Stanovo, u prošlom kolu su tek došli do prvog trijumfa u sezoni, savladali su na svom terenu Slaviju, odnosno Sušicu sa 2:1. Zabeležili su i 2 remija, 9 poraza, što je ukupno 5 bodova. Posle 12 odigranih kola, Arsenal je ekipa sa najmanje datih, svega 7. Golova su postigli Kragujevčani, primili 29 i u tom segmentu su poslednji na tabeli, dakle najviše ekipa sa najviše primljenih golova. Na drugoj strani Bane, gol razlika, plus 5, 15 prema 10 u prošlom kolu. Raščani su poraženi od lidera na tabeli ekipe Sloge iz Kraljeva rezultatom 2:0. Što se tiče sastava, nema i dalje Stefana Miloševića zbog povrede kolena. Neće najverovatnije igrati do kraja ove jesenje polusezone, ali se zato u ekipu vratio Vukašin Radulović, koji je u letnjem prelaznom roku otišao u redove Voždovca, međutim vratio se u redove Belih i odmah danas konkuriše za najbolji sastav i praktično će biti jedan od najisturenijih, odnosno najbliži protivničkom golu. Evo sada dobre lopte prema Vukadinoviću. Prva prilika možda za domaće. Imaće Bane prvi udarac iz ugla. Ide ka korner zastavici kapiten Lazar Ilić. Počeo je da teče treći minut susreta. Dobar centar šut. Intervenisao je golman Milovanović. Dalje imaju priliku za novi napad fudbaleri u belim dresovima. Balović. Dobar centar šut. Prilika za Mutavđića. Ipak da vidimo u offside poziciji Mutavđić. Nije mi ovo izgledalo kao nedozvoljena ofsajd pozicija, ali dobro. Nema pogotka, ostaje 0:0 u trećem minutu. Fudbaleri Bana došli su do prve prilike na meču. Mislim da je Mutavđić iz drugog plana ušao, ali dobro, verovat ćemo prvom pomoćniku Nenadu Simoviću iz Kraljeva. Kažem, ne bi trebalo fudbaleri Bana da imaju problema sa današnjim mečom, ali nekad umeju ovakve utakmice kada su već praktično bodovi upisani da budu i tekako teške, ali nadamo se da to neće biti slučaj danas. U svakom slučaju, gosti iz Kragujevca
najslabija ekipa u prvenstvu i po onome što vidimo sada u ovih prvih tri minuta, fudbaleri Bana su rešeni da što pre dođu do vojstva kako bi onako prema očekivanjima i prema želji otvorili meč i u svakom slučaju da bi potom bilo dosta lakše da se igra. Centrirao je Minić. Za sada, od samog početka, brane se gosti, loptu kaznenom prostoru. Novi ofsajd, sada se u nedozvoljenoj poziciji našao Đorđe Vukadinović. Verovatno će se gosti orijentisati pre svega na odbranu svog gola. Balović, intervenisao je Vuk Obradović sa brojem 45. Kreću napad gosti koji igraju plavim dresovima, ali brzo zaustavljeni. Pas ka Baloviću, izdržao je duel sa Jovanovićem. Uporan Vukašin Radulović. Milošević, lopta nazad. Obradović, Bošković. Faul Tanasijevića. Ponovit će se ovaj slobodan udarac. Baroš iznudio aut. Baroš koji je ponikao u Kragujevačkom Radničkom, igrao je i u Šumadi 1903. Stefanović. Za sada ostaje tek na pokušajima gostiju da pređu na polovinu Raščana. Pokušava Mutavđić. Minić ka golmanu Premović. Novi napad Bana kreće od Obradovića. Da kaže mi to da do kraja jesenjeg dela prvenstva, ne računajući ovaj meč, ostala su još dva kola. Bana će u narednom gostovati u Gornjem Milanovcu. Za protivnika će imati Takovo. Poslednje kolo ovde za dve sedmice ugostiće Radnički iz Kovača i još jedan tim iz donjeg dela tabele, ali o tom potom. Milošević, Obradović, Bošković. Izašli su dosta visoko gosti. Vukadinović. Mutavđić prema Markoviću, nema ofsajda. Marković na kraju gol aut. Zaboravili su gosti na Markovića, a fudbaler, jedan od najmlađih, nije uspeo da proigra nekog od svojih saigrača. Slabo je ispucana lopta, Vukadinović, dobar dribling. Marković, ponovo ka Vukadinoviću, dobro ide ovaj napad Bana, zastaje malo Vukadinović. Mutavđić pokušava, Marković u prilici, Marković i dalje šansa. Nema gola, samo udarac iz ugla, pokušao je Vukašin Radulović u 8. minutu, 100% prilika za domaćina. Vidi se razlika u kvalitetu, ali sve to treba materializovati u vidu golova. Milošević na prvu stativu, ne baš najbolja intervencija Stevića. Posle drugog, evo i trećeg udarca iz ugla. Vidi se,
Ilić. Pokušao je Obradović, ali pored gola. Počeo sam priču o Markoviću, jedan od najmlađih uz Balovića, Nikolu Markovića i Luku Drmanca, svi rođeni 2001. godine. Ako gledamo po mesecima, najmlađi u redovima Raščana Luka Drmanac. U svakom slučaju, to je kvalitet i bogatstvo raščanskog zonaša. Jedna od najmlađih ekipa u ligi. Drmanac i Marković na klupi. Mutavdžić. Nema sada ofsajda. Mora da istrči na 30 metara od svog gola Premović. Pokušali su gosti sada iz kontre preko Ignjatovića. Prekršaj nad Mutavdžićem. Milošević, Ilić. Preka lopta za Vukadinovića. Počeo je 11. minut utakmice. Baleri Bana imali su dve dobre prilike. Trećem i osmom minutu. Marković, Radulović. Lepa ideja prema Baloviću. I dalje Balović. Ilić i evo gola. Evo pogotka. Lazar Ilić, kapiten domaćih u 11. minutu, dovodi Raščane u vojstvo od 1:0. Zakačila je lopta nekog iz odbrane Arsenala, preverila golmana Milovanovića. Bio je to dobar udarac po zemlji Ilića u 11. minutu. Dakle, Bane dolazi do prednosti. Dobar posao mladog Pavla Balovića. Ilić, dobra ideja, ali predaleko lopta za Vukadinovića. Polovina prvog poluvremena. Radulović. Zaustavlja ga Baroš. Uporan Radulović. Ponovo dolazi u posed lopte Radulović, prilika. Vukadinović bio u nezgodnoj poziciji. Šansa u 22. minutu za fudbalere Bana. Mutavdžić dominira, Mutavdžić na sredini terena. Marković. Dobra kontrola lopte. Milošević, lepo se ubacivao Ilić. Stiže lopta do Balovića. Balović, problemi za golmana Milovanovića. Ostaje 1:0. Faul Vukadinovića. Zaustavljaju Raščani napade Kragujevčana. Za sada fudbaleri u plavim dresovima bezopasni. Dobro bi bilo da tako bude i do samog kraja. Milić. Milošević. Do njega i Baroša, uspešni futboler Arsenala. Otović. Otović, dobar pas. Stefanović, prva šansa za Arsenal. Na kraju, da vidimo, korner. Daj ovde dugu loptu, bre, ovom
prvi ozbiljni napad za goste u 24. minutu, 100% prilika za Ignjatovića. Opomena u pravo vreme, koja je prošla bez posljedica. Ajmo, ajmo, na mjesto se, Ilke! Korner izvodi kapiten Zlatko Stefanović. Na drugu stativu, nova šansa, šutirao je Jovanović. Dva dobra pokušaja Kragujevčana. Milošević. Bošković. Može Đole, Nikola, uvek preko Đole. Nisu gosti u potpunosti defanzivni, barem kada kreće napad domaćih. Ne igraju klasičan bunker, kako se to popularno kaže. Sijević. Bošković se dobro snašao. Vukadinović. Odmah izveden aut. Stefanović ponovo. Sve češće gosti pred kaznenim prostorom Bana. Evo sada malo više prostora, Marković, Vukadinović, Vukadinović i Mijajlović u duelu, bit će novi četvrti udarac iz ugla za domaćina. Žuri Ilić, 27. minut utakmice u toku. Bane vodi od 11. minuta golom Ilića. Dobar centar šut, odličan skok Mutavđića, ali fenomenalna intervencija golmana Milovanovića. Odlična prilika za drugi gol, peti udarac iz ugla, 27. minut. Peti korner izvodi Milošević i to dobro. Sada dobro u skoku Tanasijević. Ima prilika. Opasni naravno fudbaleri Bana, ali i gosti su dva puta pripretili. Mijajlović dobar u skoku. Potom pokušava Janjoš, ali ponovo vrlo brzo lopta do fudbalera u belim dresovima. Ilić nije stigao. Imaće gosti aut. Milošević. Bošković. Ponovo lopta na levu stranu. Milošević pokuša da proigra Vukadinovića. Sad lopta stiže do Vukadinovića. Ima situaciju 1 na 1. Ulazi u sredinu Vukadinović.
Milošević u ofsajdu Marković. Dvadeseti deveti minut. Bez problema Obradović. Milošević, Vukadinović, lepo. Paska Markoviću, Marković, Radulović, prejako. Dobra ideja, mogla da bude ovo mnogo opasnije. Uporan Vukašin Marković, odličan. Mutavđić, Vukadinović. I da vidimo, ipak, i da je bio gol, ne bi bio priznat, pogodila je lopta Radulovića, koji je bio najbliži golmanu Milovanoviću. Prošao je Otović. Protiv ga Bošković, zaustavili su fudbaleri Ibana i ovaj napad, sada imaju priliku možda za polukontru ili kontru, sve je to osvijetio, ali samo za trenutak Jovanović. Milošević, Radulović. Uf, malo jači faul sada. Janjoša. Mirno kombinuju sada domaći. Mijajlović ispred Minića. Vukadinović. Brži od Janjoša. Dobar centar. Dobra šansa. I dalje može biti opasno. Ipak ne. Bili su u kaznenom prostoru i Radulović i Balović. Nijedan od njih dvojice nije zakočio loptu. U 32. minutu. Dobra prilika za domaće da dupliraju vojstvo. Greši, ipak ne. Stigao je da ispravi grešku Baroša Mijajlović, faul Radulovića. Baroš, odličan Balović, ipak će biti aut za goste. A trener Kragujevčana, Željko Buzić, izvršit će prvu izmenu. Da li je u pitanju neka povreda? U igru će sa brojem 11 Aleksa Živković. Iz igre je izašao sa brojem 8 Miloš Mijajlović. Nije u pitanju povreda, očigledno da je trener Buzić nezadovoljan igrom Mijajlovića. Baroš. Janjoš. Ignjatović. Greši. Novi aut za Arsenal. Ima povremeno vetra. Nije toliko hladno. Faul Stefanovića nad Miloševića. Mutavđić ponovo po treći put. Vraća sudija Panović. Očigledno lopta nije bilo u stanju mirovanja prilikom izvođenja prekida. Milošević. Ponovo pokušavaju visokim presingom gosti.
Mutavčić, Radulović. Nesporazum Radulovića i Vukadinovića. Gosti, ali vratio se intervenisao Živković koji je ušao u igru pre nekoliko trenutaka, ali i on brzo gubi loptu. Marković, Radulović, ništa ni od ovog napada, Stefanović, Ignjatović, slabo. Otović, Janjoš, sada više prostora za goste, dobro je bio postavljen Minić. Rukom Jovanović. Jovanović je sada prešao na poziciju levog beka. Počeo utakmicu na desnoj strani. Ilić. Igra rukom. 37. minut meča. Bane vodi od 11. minuta. Golom kapitena Ilića. Vukadinović lepo ka Raduloviću. Dobro ostavljen lopta za Markovića. Nije prošao pas ka Baloviću. Dobra ideja. Pokušavaju gosti sada u polukontru. Janjoš nije stigao pas do Otovića. Ponovo u presingu gosti. Mutavdžić, Vukadinović, dobri pas sa Mutavdžićem i to dobro, Vukadinović prilika, nema gola. Odlična 100% šansa u 38. minutu za Đorđa Vukadinovića. Biće od svega samo novi šesti udarac iz ugla. Bane opasni, stvara prilike. Ali nema drugog pogotka. Dobro skoku Baroš. Pušta loptu Ilić da izađe u aut. Mutavdžić, Marković. Evo i sedmog kornera. 7-1 odnos u kornerima. To pokazuje ko je imao terensku inicijativu, ko je više napadao. Ali za sada samo jedna lopta u mreži gostiju iz kragujevačkog naselja Stanovo. Ilić, dobra šansa za Vukadinovića. Ostaje bez promene rezultata. 44. minut utakmice.
Ne verujem da će biti produženo prvo poluvreme. Doduše bio jedan prekid zbog povrede gostujućih igrača. Pokušavaju gosti da naprave akciju po desnoj strani. Nije im pošlo za nogom. Duži Đole, tako! Živković. Vule, ne gledaj ga! Jovanović. Počeo je 45. minut. Vukadinović. Levo je Balović. Bez problema za golmana Milovanovića. Stefanović. Janjoš pa Baroš. Odličan Marković, ali ostala lopta u posjedu fudbalerima Arsenala i tačno na vreme, kao što sam i postavio, bez nadoknade, kraj prvog poluvremena utakmice 13. kola Zonske lige, grupa Morava. Posle prvog dela Bane golom Lazara Ilića od 11. minuta vodi 1:0. Očekujemo početak drugog poluvremena. Nema izmena ni na jednoj ni na drugoj strani, osim one koja je bila u prvom poluvremenu kada se za nju odlučio trener gostiju Željko Buzić. Posle pola sata igre umesto Mijajlovića u igri je Živković. Bane ima vojstvo od 1:0, stvorio je mnogo više prilika, razlika u kvalitetu i tekako očigledna, ali potrebno je da domaći postignu još koji pogodak, ne bili što mirnije ušli u završnicu ovog susreta, da ne bi strahovali do posljednjeg trenutka. Da podsjetim još jednom, Bane je ovaj meč ušao sa 8. pozicije, 18 bodova, gosti posljednji na tabeli sa svega 5. A do kraja jesenje polusezone, ne računajući ovu utakmicu, ostale su još 2 kola. Bane će u narednom kolu gostovati u Gornjem Milanovcu, gde će se sastati sa Takovom. Potom za 14 dana ovde će ugostiti Radnički iz Kovača. Jedini gol na meču postigao je Ilić u 11. minutu. Pokušava Radulović. Obradović, Bošković. Marković. Milošević. Intervenisao je Ignjatović. Ajmo, Radule, isprazni, Pavle. Mutavđić lepo prema Raduloviću, ipak u ofsajdu Radulović. Mislim da jeste. Prvi put prete Raščani u 47. minutu. Dobar Ilić. Greši Otović. Balović ka Miloševiću. Širi, Đole, širi, ne treba da dolaziš, bre! Tako! Vukadinović. Daje sebi predok for Vukadinović. Ajde, neko me triša.
Mutavčić ponovo. Vrlo brzo dolaze do novog poseda fudbaleri u belim dresovima. Marković, Milošević. Lepa ideja, ipak stiže lopta do Balovića. Nema faula. Bio je Balović u duelu sa Živkovićem. Gosti pokušavaju da krenu u napad. Odličan Bošković, zaustavljen Jovanović. Milošević, odličan pokušaj Nemanje Miloševića. Za malo pored gola. Prva prilika za Raščane u 49. minutu. Ignjatović. Na pamet. Milošević, Bošković. Nazad do Premovića. Pokušava da napravi pritisak Stefanović i uspeo je. Dobijaju gosti i aut. Stefanović kazni prostor, prilika, nema faula. Nema faula, u šansi je bio Otović. 55. minut utakmice, protesti sada fudbalera Bana, mislim da su opravdani. Drugi udarac iz ugla za goste. Drugoj stativi Baroš sam, zaboravili su na njega fudbaleri Bana. Na kraju slab pokušaj Gorana Baroša. Malo greška. Otavđić i Radulović. Radulović na drugu stativu. Ilić. Ilić, šansa. Nema gola. Prošla je lopta kroz peterac, 61. minut utakmice. Još jedna prilika da beli dupliraju vođstvo. Pokušava Radulović. Aut za domaće. Polako ide ka lopti Lazar Ilić koji će izvesti udarac, odnosno slobodan udarac. Dobar centar šut, skočio je Tanasijević, imaće Bane osmi udarac iz ugla. 8-2 odnos u kornerima. Mutavčić vraća loptu, kazni prostor, Mutavčić, nema gola, nema gola, nema ni kornera, 63. minut, još jedna šansa za fudbalere Bana, Mutavčić je pokušao. Dobro skok Obradović, Milošević, nova prilika za atak domaćih, ali greška. Morat će brzo nazad fudbaleri Bana. Odličan Mutavčić. Dobro se snašao Ignjatović. Faul Jovanovića nad Vukadinovićem. Tri,
bez problema za čuvara mreže gostiju. Dobar Ilić. Ilić, Jovanović ispred Vukadinovića koji je ponovo u ofsajdu. Obradović započinje novi napad, ali evo greške, greši i Janjoš. Mutavdžić, dobra ideja, ali preka lopta za Radulovića. Obradović. Vuk Obradović sa jedne, Milorad Obradović sa druge strane. Pokušao je presingom domaći. Dobar start Minića, Vukadinović. Radulović. Radulović, Vukadinović. Milošević, brani Milovanović. U 66. minutu još jedan dobar pokušaj fudbalera Bana, ali nema promene rezultata. Marković ka Vukadinoviću. Dobar pas ka Raduloviću. 10. udarac iz ugla. Sprema se i druga izmena u ekipi Arsenala. U igru će Đorđe, polovina. Samo da vidimo da li prilikom ovog prekida ili sledećeg. Bošković, evo prilike i dalje šansa, nema gola. Nema gola, ostaje 1-0, 75. minut. Evo najavljene izmene. Iz igre će izaći sa brojem 7 Uroš Stević. U igri, kao što rekoh, Đorđe Polovina. Jedan od najmlađih u ekipi Arsenala. Faul nad Vukadinovićem. I dokazan je prostor Obradović i Bošković. Vrati Keza, vrati Vule! Kod lopte Ilić i Milošević, odloži Milošević. Ilić. 11. udarac iz ugla. Inicijativa, pritisak Raščana, to nije sporno, ali, nažalost, nema drugog pogotka. Toku je 76. minut, odnosno ističe 76. minut. Jole!
raje. Intervenisao je Jovanović. Milošević. Bošković, Obradović. Terzić. Prvu stativu, evo prilike, nema gola, kakva šansa, čini mi se, za Vuka Dinovića u 77. minutu. Ostaje bez promene rezultata. Mnogo, mnogo prilika nisu iskoristili fudbaleri Bana. Evo novog napada, Radulović, lepo prema Markoviću, nema sada ofsajda, 12. korner. Inicijativa, pritisak domaćih. Jedan gol u mreži Arsenala, ovde bi, rekao bih, rešio pitanje pobednika. Ovako je sve i dalje otvoreno. Ništa od ovog pokušaja. Milošević. Prvi kontakt sa loptom Nikole Markovića. Mutavđić, ponovo Marković. Zaigrao se malo Marković. Prilika možda da gosti organizuju napad. Toku je drugi minut nadoknade, minut i po do kraja. Milošević. Pokušava Marković. Natarao je Jovanović da izbaci loptu u aut. Pokušava Drmanac. Mutavđić. Uspeo da centrira, ali samo do Tanasijevića. Greši Tanasijević, Marković, Terzić, Terzić, nema gola. Treći minut nadoknade vremena, mogao je Terzić da reši pitanje pobednika. Ovako ostaje još 50 sekundi nade za goste da dođu do makar boda. Dobar faul Ilića. I ovoga trenutka kraj utakmice, dakle na kraju ipak pisaće se pobeda, veoma bitna za fudbalere Bana, 6. u sezoni za 21. bod. Očekivao se lakši posao, Bane jeste bio bolji, jeste stvorio mnogo više prilika, ali zakazala je realizacija, jedini gol na meču koji je doneo fudbalerima Bana sva tri boda, postiga kapiten Lazar Ilić u 11. minutu. U narednom kolu sljedećeg vikenda Raščani gostuju u Gornjem Milanovcu, ekipi Takova, potom u posljednjem kolu jesenje polusezone Bane dočekuje Radnički iz Kovača. Dakle, 6. pobjeda Raščana, 21. bod. U 13. kolu zone Morava, Bane, Arsenal, Kragujevac, 1:0. Pozdrav sa gradskog stadiona u Raški. The name of the game. The name of the game. The name of the game. The name of the game.
name of the game.